gledaoci, srdačan pozdrav iz studija Srpske radiotelevizije. Pratite vijesti. Dogovorom o formiranju vlasti u Podgorici sa DPS-om Socijaldemokratska partija nije prevarila birače, poručio je lider SDP-a Ranko Krivokapić nakon sjednica predsjedništva i glavnog odbora stranke. Glavni odbor Socijaldemokratske partije podržao je koalicioni sporazum sa DPS-om o formiranju vlasti u Podgorici, Baru, Bijelom Polju i Pljevljima. Krivokapić je saopštio da je raskolu pozitivno i odustajanje njihovog Dragana Bogojevića od funkcije gradonačelnika razlog zašto je SDP formirala vlast sa DPS-om. On kaže da je odluka SDP-a bila odluka u trećem koraku. Krivokapić je poručio da će SDP biti principijelna partija koja će napustiti vlast u Podgorici ako za to bude potrebe. Podsjeća da su i ranije tako postupali. Predsjednik Pozitivne Crne Gore Darko Pajović rekao je da ne samo da su Socijaldemokratska partija i njen predsjednik Ranko Krivokapić prevarili birače opozicije, koalicione partnere i cijelu crnogorsku javnost, već su uspjeli da prevare i sebe. Sad je definitivno jasno da SDP više nikada neće biti u prilici da prevari opoziciju jer su pokazali da demokratskih promjena sa njima nema. Oni su odlučili da služe interesima DPS-a, privilegijama pojedinaca u sopstvenim redovima i nastavljaju dosledno i uporno da drže vreću onima što su krali, istakao je Pajović, naglasivši da Pozitivna ostaje istrajna i dosledna u demokratskoj smjeni vlasti i promjeni sistema vrijednosti. Socijaldemokratska partija odabrala je privilegije i funkcije u lokalnoj vlasti umjesto prosperiteta države, borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije na visokom nivou, kazala je poslanica Pozitivne Crne Gore Azdra Jasavić. Ona je, komentarišući odluku SDP-a da formira postizbornu koaliciju sa DPS-om, kazala da su maske pale. SDP je donijela odluku da drži vreću Demokratskoj partiji socijalista koja krade narodno bogatstvo. SDP više ne može svjedočiti o pohari državne imovine. Ona je odabrala stranu saučesnika, rekla je Jasavić i dodala da je ovim potezom SDP pokazala da su joj od istorije ove države bitnije funkcije, fotelje i laka nafaka na znoj i nesreću sve siromašnijeg naroda Crne Gore. Nakon što je postignut dogovor Demokratske partije socijalista i Socijaldemokratske partije o konstituisanju lokalnih vlasti u nekoliko gradova i učvršćivanju saveza na državnom nivou, nosilac liste Evropsko lice Podgorice Slavoljub Stijepović, kako saznaju štampani mediji na sjednici opštinskog odbora DPS-a glavnog grada, kazao je da je njemu iščekivanje bilo najteže ne zato što će postati gradonačelnik, već zato što, kako je rekao, su ga mediji rastezali. Za crnogorsku opoziciju mnogo bolje od najave bojkota bilo bi da sačeka eskalaciju slabih tačaka u koaliciji DPS-SDP, koje će nesumnjivo veoma brzo se javiti i na tom nivou da gradi dalju strategiju djelovanja, kaže politički analitičar Srđan Vukadinović. To bi bio demokratski kapacitet opozicije koji bi pokazao da ona ima mogućnost da se pozicionira na nekim novim načelima koja mogu efluktuirati organskim jedinstvom opozicije, kazao je Vukadinović. On smatra da najave dijela opozicije da će bojkotovati parlament dodatno banalizuju stvari na crnogorskoj političkoj sceni u smislu da se nastavlja igra gluvih telefona u kojoj vlast ne čuje opoziciju, a ova nju ignoriše. Kompanija Uniprom ima obezbijeđenu garanciju za uplatu ugovorenog iznosa za imovinu kombinata aluminijuma Podgorica, saznaje nezvanično televizija Crne Gore. Da li će danas biti uplaćeno cijelih 28 miliona evra nije poznato, budući da je i dalje neizvjesna sudbina dvije tužbe koje CEAS vodi protiv Kapa i stečajne uprave u Crnoj Gori, što ometa poslovanje i planove vlasnika Uniproma Veselina Pejovića. Podsjetimo, Pejović je trebalo da 10. jula uplati novac za imovinu Kapa, ali mu je zbog sudskog spora u Nikoziji, koji je pokrenuo CEAS, rok produžen do 10. septembra. Bunjevci nisu ni Srbi ni Hrvati, oni su svoji, izjavio je predsjednik Srbije Tomislav Nikolić i ocijenio da je reakcija predsjednika Hrvatske Iva Josipovića donekle razumljiva jer je u izbornoj kampanji. Naime, hrvatski predsjednik Ivo Josipović kritikovao je predsjednika Srbije Tomislava Nikolića zbog, kako je rekao, činjenice da su bunjevački Hrvati u Vojvodini dobili udžbenike na ćirilici kao donaciju, što govori o kontinuitetu politike koja želi da asimilira Hrvate u Srbiji. Predsjednik Nikolić rekao je
da je Srbija svojim ustavom i zakonima omogućila svim građanima da se izjasne kako žele i Bunjevci imaju legitimno pravo da to iskoriste. Ja sam poklonio knjige bunjevačkim osnovcima, autora udžbenika je imenovao Bunjevački nacionalni savet, a odobrilo 6 prosvjetnih institucija Republike Srbije, rekao je predsjednik Srbije. Riječ je o izbornom predmetu Bunjevački govor sa elementima nacionalne kulture u osnovnim školama u mjestima gdje živi bunjevačka nacionalna manjina. Samit 15 lidera zemalja centralne i istočne Evrope biće održan u Beogradu, a organizatori će biti Srbija i Kina. Dogovorili su se premijer Srbije Aleksandar Vučić i premijer Kine Li Keqiang. To će biti prvi dolazak kineskog premijera u Beograd posle 30 godina. Vučić se sastao sa Li Keqiangom u Tianjinu, gdje učestvuje na Svetskom ekonomskom forumu. Premijer Srbije je tokom posjete Kini razgovarao i sa predstavnicima više velikih kineskih kompanija o mogućnostima investiranja u Srbiju, a tema je bila i izgradnja pruge Budimpešta-Beograd. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je Bosna i Hercegovina okvir koji ugrožava Republiku Srpsku i da Republika Srpska ne bi nikom smetala kao samostalna država. Ja samo ne vjerujem u mogućnost Bosne i Hercegovine kao samostalne države. Republika Srpska nikom ne bi smetala kao samostalna država i ne bi bila remetilački faktor. Ideja o Republici Srpskoj kao državi nikad nije izgubljena, bila je malo potajena, a sada smo to potpuno rehabilitovali i stavili na dnevni red, rekao je Dodik. Ruski predsjednik Vladimir Putin je u telefonskom razgovoru sa svojim ukrajinskim kolegom Petrom Porošenkom istakao kako je Moskva riješena da nastavi da doprinosi pronalaženju mirnog rješenja sukoba na istoku Ukrajine, saopštio je Kremlj. Putin i Porošenko istakli su koliko je značajno da obje strane u konfliktu nastoje da obezbijede trajno primirje. Lider sirijskih pobunjenika Hasan Abud i još 44 osobe, uključujući i niz komandanata ustanika, ubijeno je u bombaškom napadu za koji je, kako stvari stoje, odgovorna Islamska država. Iako još niko nije preuzeo odgovornost za ovaj napad, sve oči uprte su u Islamsku državu, čiji su simpatizeri odmah po eksploziji burno pozdravili smrt lidera rivalske organizacije. Vrijeme u Crnoj Gori danas u južnim predjelima sunčano, uz slab do umjeren razvoj dnevne oblačnosti i uglavnom suvo. Na sjeveru tokom dana sunčani intervali, a u popodnevnim satima ponegdje moguća kiša ili pljusak praćen grmljavinom. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura do 29 stepeni. Uvaženi gledaoci, bile su to vijesti Srpske radio televizije. Zahvaljujemo na pažnji i ostanite uz naš program.